Predsjednik Republike Srpske Milorad Dodik nakon sastanka sa gradonačelnikom Ćosićem istakao je da se ništa ne može postići bez održive vizije i nade, te da se upravo istočno Sarajevo svrstava u urbane i predivne gradove sa dosta dobrog sadržaja. Nakon sastanka Dodik je obišao mjesto radova na rekonstrukciji izgradnje rektorata i zgrade Muzičke akademije Univerziteta u istočnom Sarajevu, kao i memorialni park Sunca koji je u izgradnji. Ovi ljudi ovdje, junaci ovoga našeg stvaranja Republike Srpske, a to su sarajevski Srbi koji su napustili grad ovdje, nisu htjeli da odu daleko, a bukvalno sa ledine se napravilo ovaj grad zajedno sa institucijama Republike Srpske. Ta nada koja ih je držala ostvaruje se i to se sada vidi. Dovoljno je samo da ovdje da pogledate dole i vidite sve ovo što je napravljeno je novo, a to nije sve što možete da vidite. Dakle, i sada su u nekoj finalizaciji. Mi smo od uvijek znali da razvoj i jačanje Univerziteta u istočnom Sarajevu je jedan od ključnih i razvojnih i pitanja budućnosti ovog kraja. Zgrada rektorata, Muzička akademija, ovaj park koji je bio ideja predsjednika Dodika, koji će biti posvećen svim Srbima, civilima stradalim u 20. vijeku, je ogledalo našeg poštovanja prema onim koji su ovdje bili, koji su stradavali samo zato što su bili Srbi, ali odaćemo im počast time što će njihova imena, mjesta stradanja biti istaknuta ovdje u ovom parku i ovaj će park biti vječna uspomena na njih. Sigurno da moramo biti ponosni na sve ono šta smo uradili ove prethodne 4 godine i ono šta treba zajednički svi okupljeni jedni oko drugih, oko institucija Republike Srpske, oko gradske uprave, opštinske uprave, da uradimo ovdje i sve ono što je potrebno stanovnicima istočnog Novog Sarajeva, to i završavamo. U zgradu rektorata i Muzičke akademije Univerziteta u istočnom Sarajevu, čija je rekonstrukcija i izgradnja u toku, uloženo je 11,3 miliona konvertibilnih maraka. Završili smo studentski centar, studentski dom koji je koštao 9 miliona, očekujemo da se opremanje završi i da tokom iduće godine bude završeno i useljavanje studenata u taj studentski centar. Danas smo podnijeli konačno i zahtjev za tehnički prijem zgrade i mislim da će Univerzitet u istočnom Sarajevu nakon 32 godine dobiti vele lijepnu zgradu rektorata sa koncertnom dvoranom koja će biti ponos ovog grada i Republike Srpske. Imamo veliko zadovoljstvo što ćemo uskoro ući u posjed jedne ovakve zgrade. Ona će sasvim sigurno odgovoriti ne samo našim potrebama, već i evropskim i svjetskim potrebama koje diktira muzička umjetnost. Vlada Republike Srpske i resorno ministarstvo Univerzitet u istočnom Sarajevu u ovom trenutku ulažu još oko 6 miliona konvertibilnih maraka za Fakultet fizičke kulture i sporta.